30. avgust. Prvo. Sabor svetih srpskih prosvetitelja i učitelja. Ovoga dana spominju se ne svi srpski svetitelji uopšte, nego samo nekoliko arhijepiskopa i patrijaraha. I to Sveti Sava, prvi srpski arhijepiskop, nazvan Ravnoapostol. Arsenije, naslednik Svetog Save, veliki jerarh i čudotvorac. Sava II, sin prvovenčanog kralja Stefana, žive u Jerusalimu poduže vreme. Naziva se sličan Mojseju u krotosti, Srbljak. Nikodim podvizavao se u Svetoj Gori i bio iguman Hilendarske. Potom arhijepiskop sve srpske i pomorske zemlje. Joanikije, najpre arhijepiskop, pa od 1346. patrijarh, preminuo 1349. Jefrem, podvižnik, izabran preko svoje volje za patrijarha u vreme kneza Lazara 1376. i krunisao Lazara, potom se otkazao prestola patrijaršeskog i povukao se u samoću. Spiridon, naslednik Jefremov, skončao 1388. Makarije, obnovio mnoge stare zadužbine, štampao crkvene knjige u Skadru, Veneciji, Beogradu i na drugim mestima, podigao čuvenu trpezariju pri Pećskom manastiru i mnogo uradio na unapređenju crkve uz pripomoć svoga brata, velikog vezira Mehmeda Sokolovića, upokojio se 1574. Gavril, po rodu plemić od Rajića, učestvovao na Moskovskom saboru pri patrijarhu Nikonu, zbog čega bude od Turaka istjazavan za veleizdaju i obešen 1656. U ove još se pominju Jevstatije, Jakov, Danilo, Sava III, Grigorije, Jovan, Maksim i Nikon. Mnogi od njih podvizavali su se u Svetoj Gori, no svi behu rabi, blazi, verni, dobriže, delatelji vinograda gospodnja. Drugo. Sveti Aleksandar, Jovan i Pavle, patrijarsi carigradski. Aleksandar učestvovao na prvom vaseljenskom saboru u Nikeji, mesto prestarlog patrijarha Mitrofana. Potom nasledio Mitrofana. Kad se hteše neki filosofi prepirati s njim o veri, on reče jednom od njih: u ime gospoda moga Isusa Hrista zapovedam ti da umukneš. I oneme filosof toga časa. Molitvom svojom i Ariju prekratio život. Skončao u 98. godini života 340. godine. Sveti Jovan Postnik upravljao crkvom u vreme zloga cara Anastasija, jeretika Akefalita. Upokojio se 595. godine. Sveti Pavle IV. Upravljao crkvom 5 godina i 8 meseci i odrekao se prestola primivši tajna himnu, da bi pokajao svoj greh, što je najpre pristajao uz ikonoborce. Bio je prethodnik velikog Tarasija i upokojio se u vreme Irine i Konstantina 784. Treće. Prepodobni Hristofor. Podvižnik 6. veka u obitelji svetog Teodosija. U viziji video da kandila monaha trudbenika gore, a kandila lenjivaca ne gore. Četvrto. Sveti Evlalije, episkop Kesarije Kapadokijske. Jedan od prethodnika svetog Vasilija. Svoga sina lišio čina za nošenje odela nepriličnog duhovnom zavetu. Ugodnici Boži, srpski svetitelji, učitelji mudri i prosvetitelji, kneževi duhovni, slavni bogatiri, Hristovoga stada predobri pastiri, sebe se odrekši, Bogu poslužiste i narodu svome svetilnici biste. Bogonosni ljudi, božanskoga svojstva, vi primaste svetlost od svetoga trojstva, primaste ščedro, rasipaste svuda i od vašeg truda ponikoše čuda. Svi, hodeći pravo savinim stopama, svetinju uzneste po srpskim zemljama, veru utvrdiste u Božije slovo, obukoste duše u odelo novo, ukrasiste zemlju krasnim hramovima, o Božji ljudi, ravni angelima. Vi angeli biste naroda srpskoga, naučiste Srbe proslavljati Boga, klanjati se živom Hristu Spasitelju i služiste verno svetom Evanđelju. Zato i vas Gospod na nebu proslavi i pred narod srpski kao sveće stavi, da živeć na nebu, na zemlji svetlite, istini i pravdi narod svoj vodite. Dok primjer u vašem roce srpski divi, molitvama vašim dotle će da živi. Rasuđivanje.
sa šumom i beščešćem pogiboše bučni jeretici. I sama njihova smrt pokazuje gnjev Boži na njih zbog laži koju rasprostirahu i dosade koju crkvi Božjoj pričinjavahu. Areje, pošto bi osuđen u Nikeji, dođe jednoga dana caru Konstantinu i moljaše cara da bude opet primljen u crkvu. Aleksandar nikako ne hte primiti Arija, znajući da on laže. No car odredi jedan dan nedeljni kada se Arije imaše uvesti u veliku crkvu. Uoči toga dana patrijarh sveti moljaše Boga da uzme njegovu dušu pre nego što se bogohulni jeretik uvede u crkvu. Kada osvanu određena nedelja, patrijarh beše na službi u crkvi, a Arije se sa carskim ljudima i svojim jednomišljenicima uputi u crkvu. Kada stiguće na trg Konstantinov, najedanput ga stiže neka muka i u duhu i u telu i on potraži mesto za telesnu nuždu. Tu na trgu beše takvo jedno javno mesto i on se uputi tamo. Njegova pratnja čekaše ga dugo i posta nestrpljiva od čekanja. Kada odoše neki da vide šta je sa Arijem, nađoše ovoga u smradnome mestu mrtva sa cijelom utrobom prosutom napolju u nečistoći i krvi. Sozrcanje. Da sozrcavam pobede Davidove nad Filistejima, drugo Samuilo 5, i to prvo. Kako Filisteji napadoše na zemlje Davidove, a David se pomoli Bogu i pođe i potuče Filisteje. Drugo, kako Filisteji ponovo udariše, a David se opet pomoli Bogu i razbi Filisteje. Beseda o tajanstvenom rodu Hristova. Rod njegov ko će iskazati? Isaja 53.8. Kao skriven izvor velike reke, tako je za Jevreje bio skriven rod čudesnoga Gospoda Isusa. Oni su čitali i znali da će se Mesija roditi u Vitlejemu. I on se rodi u Vitlejemu, ali ga oni ne poznaše. Oni su znali da će Mesija doći iz kolena Davidova. I on se rodi iz kolena Davidova po materi svojoj presvetoj, ali ga oni ne poznaše i ne priznaše. Čitali su da će se on roditi od devojke, da će begati u Misir i da će biti dozvan iz Misira, da će se pred njim javiti preteča njegov, vapijući u pustinji, da će kao svetlost velika zasijati u tami i senci smrtnoj zemlje Zavulonove i Neftalimove i ostalo sve što su proroci prorekli i napisali kao znamenja dolaska njegovog. Pa ipak ga ne poznadoše i ne priznadoše, nego cara slave raspeše kao zločinca. Da je on običan čovjek bio, zar bi se prorok pitao o njegovom rodu i poreklu? Čiji rod i čije poreklo u istoriji naroda izraelskog nije znano. A rod njegov skriven je kao rod Melhisedeko. Skriven je bio za Jevreje i skriven je uvek za nevernike, no za nas verne nije više skriven. Mi znamo da je on svetlost od svetlosti, Bog istiniti od Boga istinitoga, rođen, a ne stvoren. To je on u večnosti. Znamo da se ovaplotio od Duha Svetog i Marije Deve i javio svetu kao čovek, kao Bogo čovek. To je on u vremenu. Rod je njegov, dakle, i na nebu i na zemlji, i u večnosti i u vremenu. Čudan, tajanstven, slavan i veličanstven je rod njegov. I kad sve iskažemo što nam je o njemu otkroveno, ipak se možemo pitati, rod njegov ko će iskazati? Ne zato što je neznan rod njegov, nego zato što je nedohvatljiv, nedomisliv, nadčulan, nadprirodan. O Gospode Isuse Hriste, Bože naš, prosveti nas božanskim razumom Tvojim i uzdigni nas k sebi silom Tvojom čovekoljubivom.